Dok se u parlamentu BiH vodila bitka oko povećanja akciza, u Narodnoj skupštini vodila se žučna rasprava oko potrebe kupovine novog helikoptera u Srpskoj. I vladajući i opozicioni poslanici samo su ujedno bili složni. Potreba postoji, ali ima i zloupotreba, tvrdi skupštinska manjina. Raspravljalo se o tome ko se više helikopterom prevozio, pacijenti ili predsjednik Republike, ali i do kada vlada misli da se kreditno zadužuje za svaku planiranu investiciju. A ono što posebno vrijeđa jeste da su pokušali to sakriti iza prevoza bolesnika, a u praksi se dešava da su oni istim ovim helikopterima odlazili na slavu SNSD-ovih funkcionera širom Republike Srpske, da su iste te helikoptere više koristili u predizborne svrhe, pa je gospodin Dodik kao duh pojavljivao se u roku od sat vremena različitim krajevima Republike Srpske. Baš zbog toga poslanički klub PDP-a neće podržati ovaj prijedlog u parlamentu, ali i zbog činjenice da će helikopter Republiku Srpsku koštati ne 9,5 miliona, već preko 13 miliona maraka sa kamatama. I u SDS-u dali su primjedbu na činjenicu da vlada nije sposobna da za ove potrebe obezbijedi novac u budžetu. Helikopter koriste lica koje nemaju nikakve potrebe, zatim koji idu na svoje partijske sastanke od Banja Luke do Teslića, ali suština u ovome da ne ide sve na kreditno zaduženje, da vlada nađe mogućnosti da ovakve stvari rešava iz tekućih budžeta, a moglo bi se to odraditi kada bi se naplaćivale sve obaveze, kada bi se naplaćivale doprinose, kada bi se manje javna preduzeća išla u dubioze i gubitke. Pojedini opozicioni poslanici uporno tvrde da je cijena helikoptera na svjetskom tržištu mnogo manja od navedene, pa se može nabaviti po cijeni od oko 2,6 miliona dolara. Takav helikopter kakav nama odgovara od tog proizvođača je 2,6 miliona američkih dolara. To je po današnjem kursu oko 4,5 miliona maraka. Pa nemojte mi reći da će oprema koštati 5. Da je dodatna oprema skuplja od osnovnog paketa. Jedini ministar Tegeltija koji na kašicu daje neke informacije, a na suštinsko pitanje nije mogao da odgovori i sa ovim završavam, napisao je u odluci da se Republika Srpska zadužuje na period od 5 do 10 godina. I napisao u odluci da minimalno grace period će biti 3 godine. Ja vas sad pitam, postoji li financijska institucija koja će dati kredit na 5 godina sa 3 godine grace? To nema na tržištu. Ja sam siguran da ova odluka o kreditnom zaduženju je iskorištena da se priča, kako kaže, o svemu i svačemu, a da će ipak prevladati razum u Narodnoj skupštini Republike Srpske i da će donijeti se odluka da vlada Republike Srpske, odnosno Republika Srpska, dobije namjensku letjelicu koja se koristi i u medicinske svrhe i u situacijama elementarnih nepogoda i naravno za korištenje prevoza i za potrebe Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i za prevoz funkcionera Republike Srpske. Burna rasprava nastavljena je i o izboru i imenovanjima i to novog pravobranioca Republike Srpske, nakon što je ostavku na to mjesto zbog pritiska podnijela Danijela Novaković, ali i o novom direktoru Agencije za bankarstvo.